U novom izdanju emisije Aktuelno sa predsjednikom područne privredne komore Istočno Sarajevo Ljubišom Tanićem razgovaramo o aktuelnoj situaciji u privredi i ulozi privredne komore u prevazilaženju određenih problema. Prije nepun mjesec dana kada je Republika Srbija donijela odluku da zabrani praktično izvoz brašna, da je predsjednik naše privredne komore direktno stupio u kontakt sa predsjednikom privredne komore Republike Srbije i da se u tim direktnim kontaktima praktično dan dva posle toga pojavila informacija direktno od predsjednika Vučića da naravno Republika Srpska, Bosna i Hercegovina pa i ostale zemlje u okruženju neće biti obuhvaćene tom jednom rigoroznom mjerom koja ne samo da ugrožava privredu, nego praktično direktno ugrožava opstanak i život ljudi na ovom području. Eto, to je jedan mali primjer kako svojim ličnim kontaktima privredna komora i njeni predstavnici mogu da utiču na prevazilaženje određenih problema. Emisija Aktuelno u programu Radio Televizije Istočno Sarajevo u četvrtak 14. aprila od 20 časova.